Na teritoriji grada Zaječara registrovano je 20 novih slučajeva zaražavanja virusom COVID-19. Ukinuta vanredna situacija u Boru koja je uvedena zbog požara na gradskoj deponiji. U Regionalnoj agenciji za razvoj Istočne Srbije je predstavljena Nemačko-Srpska privredna komora. U četvrtak i petak u Istočnoj Srbiji pretežno sunčano i malo toplije vreme. Na osnovu 163 obrađena uzorka na teritoriji grada Zaječara registrovano je 20 novih slučajeva zaražavanja virusom COVID-19. Od početka pandemije obrađeno je ukupno 29.905 PCR i AG uzoraka, a čekaju se rezultati za još 123 ranije testirane osobe u gradu. Do sada je obolevanje od COVID-19 infekcije potvrđeno kod 5.527 građana Zaječara, a od ovog broja, kod 5.422 osobe, više nema znakova infekcije na testiranju. Na infektivnom odeljenju smešteno je 10 obolelih, od kojih je 6 pacijenata na kiseoničkoj potpori. Do sada je na teritoriji grada Zaječara dato 42.748 doza neke od vakcina, od čega je 20.927 građana, odnosno 46,41% revakcinisan. Iz gradskog štaba za vanredne situacije i dalje apeluju na građane da se vakcinišu. U domu zdravlja Sinofarm vakcina može se primiti od 9 do 13 sati, a vakcina kompanije Pfizer od 13 do 17 časova. U utorak je u Srbiji počela da se daje dopunska, odnosno treća doza vakcine protiv virusa COVID-19. Svi vakcinisani građani će nakon 180 dana od primljene doze moći da prime i treću dozu, a pozivanje građana će se obaviti SMS i e-mail porukama sa linkom koji će ih voditi na portal e-uprave gde će dobiti detaljnije informacije. Tamo će sami moći da vide da li spadaju u kategorije stanovništva kojima se preporučuje primanje treće doze vakcine. Nezavisno od toga da li spadaju u grupe kojima se preporučuje treća doza, svako može primiti dopunsku dozu ukoliko želi, po isteku 6 meseci od druge doze nakon dobijenog poziva od e-uprave. Svim građanima se ostavlja mogućnost izbora vakcine, polazeći od toga da je bezbedno i moguće primiti dopunsku dozu drugačiju od onih kojima se vakcinisani i nerevakcinisani. Zdravstveni radnici kažu da se treća doza vakcine posebno preporučuje starijim osobama i osobama sa slabijim imunitetom. S obzirom da je požar na gradskoj deponiji u Boru nakon 4 dana napokon ugašen, gradski štab za vanredne situacije u utorak je ukinuo proglašenu vanrednu situaciju na delu teritorije grada Bora. Odluka je doneta jer je saniran požar i prestala je potreba za dodatnim angažovanjem mehanizacije i sredstvima privrednih subjekata od posebnog značaja. Prema rečima komandanta štaba za vanredne situacije gradonačelnika Bora Aleksandra Milkića, u prethodna 24 sata stalnim radom i intenziviranjem radnih mašina, požar je potpuno ugašen na gradskoj deponiji. Požar na gradskoj deponiji izbio je u subotu uveče, a dežurne ekipe i neophodna mehanizacija javno-komunalnog preduzeća 3. oktobar na terenu su bile bez prestanka. Od uvođenja vanredne situacije, udruženim snagama vatrogasne brigade i kompanije Ziđin, lokalizovan je požar i dimna žarišta su ugašena, dok se u narednom periodu očekuje redovno održavanje gradske deponije i dovođenje u redovno stanje. Istočna Srbija ima ogromnih potencijala za investiranje pre svega u automobilsku, drvno-prerađivačku industriju i u poljoprivredu. Ovo između ostalog rečeno u prostorijama Regionalne agencije za razvoj Istočne Srbije na prezentaciji Nemačko-Srpske privredne komore. Nemačko-Srpska privredna komora postoji 5 godina i zastupa interese kompanija članica, pruža informativnu podršku za njihovo poslovanje i zalaže se za razvoj i unapređenje nemačko-srpske trgovine u saradnju u svim privrednim aspektima. U Regionalnoj agenciji za razvoj Istočne Srbije u Zaječaru predstavljena je Nemačko-Srpska privredna komora koja sa preko 300 kompanija članica predstavlja najveću i najznačajniju bilateralnu organizaciju u Srbiji. Predstavnicima Nemačko-Srpske privredne komore predstavljeni su biznisi kojima se privrednici iz našeg regiona bave i ekonomski potencijali našeg kraja. Biće ćemo i neke lokacije, Greenfield i Brownfield, kako bi oni stekli bolji utisak, zato što su oni jedan od kanala preko kojih nemački investitori dolaze u Srbiju, odnosno makar prikupljaju određene informacije.
i suština i razlog zašto smo mi sa njima u komunikaciji već par meseci je taj što želimo da investicione potencijale našeg regiona približimo potencijalnim investitorima. Da bi ih približili, neko mora dođi i da vidi i oni su jedni od tih. Nemačko-srpska privredna komora pripada sistemu nemačkih spoljno-trgovinskih i industrijskih komora sa 140 kancelarija u 92 države širom sveta. Ova komora postoji 5 godina i zastupa interese kompanija članica, pruža informativnu podršku za njihovo poslovanje i zalaže se za razvoj i unapređenje nemačko-srpske trgovine i saradnju u svim privrednim aspektima. Nemačka je kao zemlja zainteresovana za Srbiju što se tiče investicija i samim tim je onda i nama interesantno kao instituciji da vidimo kakvi su investicioni potencijali u ovom regionu. Glavni sektori u kojima, da kažem, nemačke firme investiraju su metaloprerađivački sektor i automotiv. Jako su interesantne i drvna industrija, to jest industrija namještaja, koja je ovdje jako zastupljena sad, da li ono u smislu da se ovdje investira ili u smislu saradnje između nemačkih i ovih privrednika iz regiona i s druge strane poljoprivredni sektor. Nemačka je inače već godinama unazad najveći pojedinačni spoljno-trgovinski partner Srbije. Tokom protekle godine u ovu državu izneli smo robe u vrednosti od oko 2,2 milijarde evra, a od nje kupili proizvode za 3,1 milijardu evra. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Kladovu i Negotinu tokom vikenda isključili su iz saobraćaja i zadržali trojicu vozača koji su vozili pod dejstvom alkohola. Saobraćajna policija na području Kladova zaustavila 28-godišnjeg vozača Volkswagena koji je vozio sa 2,24 promila alkohola u organizmu, kao i 51-godišnjeg vozača Peugeota 206 koji je imao 1,59 promila alkohola. U Negotinu je zaustavljen 24-godišnji vozač Dačije Logan koji je upravljao vozilom sa 1,50 promila alkohola u organizmu. Sudija za prekršaje je 28-godišnjaku zbog prekršaja i nasilnička vožnja i zakona o bezbednosti saobraćaja odredio kaznu od 120.000 dinara, rad u javnom interesu u trajanju od 240 sati i zabranu upravljanja motornim vozilom B kategorije u trajanju od 9 meseci, dok će protiv ostale dvojice vozača biti podnete prekršajne prijave po istom zakonu. U utorak su počele prijave za upis učenika u prvi razred osnovne škole Stevan Mokranjac u Zaječaru, koje će trajati do utorka 24. augusta. Mesta su ograničena, a prijemni ispit će biti održan 25., 26. i 27. augusta u prepodnevnim časovima. Prijave se nalaze na zvaničnom sajtu škole mokranjaczaecar.edu.rs. Prijemni ispit se... Ništa nije komplikovano, znači odmah roditeljima da kažemo, tu treba jedna pesmica da se otpeva, malo se proveri ritam, muzička memorija deteta. Nama fale još jedno 4-5 deteta najviše, da budemo skroz popunjeni. Mi smo i sa prvim upisnim rokom uspeli da zadovoljimo sve one naše potrebe koje su nam potrebne za nove đake. Bilo je potrebno 30 učenika u pripremnom razredu, što smo uspeli, i jedno 60-70 učenika u prvom razredu. I tu moram da kažem da smo sve uglavnom popunili, znači samo još nekih 4-5 mesta koja će biti popunjena, odseku harmonike, klarineta, vidjet ćemo zavisnosti da li još neki odsek. U našoj muzičkoj školi postoje 5 instrumenta koji se uče, klavir, violina, harmonika, klarinet i gitara. Gitara uvek prepunjena, klavir isto na granici nemoguće misije, znači vidjet ćemo kako, ali sve zavisi od spremnosti učenika budućeg i njegove neke muzičke predispozicije u budućnosti. Humanitarno sportsko takmičenje u street workoutu, odnosno uličnom vežbanju, bit će održano u nedjelju 22. augusta u Zaječarskom naselju Kraljevica. Propadanje, sklekovi i zgibovi su tri discipline na ovom takmičenju, čiji su organizatori Fitness Food i Victory Gym. Kotizacija po disciplini je 250 dinara, a prijava takmičara je moguća pozivom na brojeve telefona 063 721 1055 i 062 49 60 07 ili pre samog takmičenja koje počinje u 19 sati. Sav prihod od kotizacije i sponzora bit će uplaćen Fondaciji Srbi za Srbe, navode organizatori. Zvuk.
Želite da obradujete svoje voljene, ali ne znate kako? Tehnomedija ima pravo rešenje za vas. Bogata ponuda malih kućnih aparata renomiranih svetskih proizvođača, IT uređaja, televizora i telefona, teletehnike i svega potrebnog za blistav dom. Za sve generacije. Čekaju vas besplatni savjeti naših zaposlenih. Uz podiva trka akcijskih cena. Sigurna isporuka. Odaberite i nosite. A za novac ne brinite. Platit ćete na 24 rate bez kamate. Jer to je Tehnomedija. Tata Mate za kućne aparate. Na 39 lokacija u Srbiji. MedScan Zaječar. Tadić dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija. Dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, MedScan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019 458 458. Slavine, kade, pločice i ostale keramike, ajd svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila, kad nam treba tuš kabina u boleri. Slavina Jovanović, keramika je prilika, širom naše Srbije. U bilo kom salonu jedno ime piše, keramika Jovanović inspiriša. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Posjeti naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva, telefon 019 428 760. Keramika Jovanović inspiriša.